Po Vedama, prema vedskoj astrologiji i Platonu, sve što postoji u univerzumu sastoji se od 5 osnovnih gradivnih elemenata. To su zemlja, voda, vatra, vazduh i eter. Također po Vedama, Puruša ili duh koji se manifestovao u materiju i ovih 5 elemenata naziva se Prakriti. Ovi elementi sačinjavaju osnovne komponente vedskih nauka, a njihova svojstva izgrađuju arhetipove koji leže u osnovi svih delova ove drevne filozofije predaka. Pozdrav svima i dobrodošli na Ganesha kanal i školu vedske astrologije. Moje ime je Jelena i danas ćemo se upoznati sa 5 velikih elemenata ili Panča Maha Bhuta. Ako ste novi na ovom kanalu, zapratite ga, lajkujte ovaj video i podelite ga. Dakle, kao što vidite, koncept 5 velikih elemenata ili Panča Maha Bhuta, kako se kaže na sanskritu, razlikuje se od koncepta zapadne astrologije prema kojoj se univerzum sastoji od 4 elementa, vazduha, vatre, vode i zemlje. Drugim rečima, Đotiš nas uči da smo svi i sve sastavljeni od pomenutih 5 glavnih elemenata univerzuma, ali u različitim razmerama. Tako reći, svi mi imamo različite količine elementa zemlja, voda, vatra, vazduh i eter unutar našeg postojanja, što se jasno vidi kroz naše natalne karte. Dakle, svako živo biće i sve što postoji u univerzumu sačinjeno je od 5 velikih elemenata ili Maha Bhuta. Prisjetimo se Nikole Tesle koji je ceo svoj rad zasnivao na saznanju ovih 5 elemenata i naročito etera kao neiscrpnog izvora energije. Jedan od najvažnijih otkrića Nikole Tesle bio je princip slobodne energije koji korišćenjem sve prisutne energije, što je element eter, omogućava generisanje beskonačne energije koju je na kraju želeo da ponudi celom čovečanstvu. Inače, Tesla je bio i veliki prijatelj i učenik isto tako velikog Vivekanande, čuvenog hinduističkog učitelja, te nije ni čudno što je tako lako prihvatio eter i krenuo u istraživanja prostora univerzuma. Dakle, sve u univerzumu je energija, frekvencija i vibracija i sve počinje od zvuka Om. Reč Amin je jednostavno drugi oblik ovog zvuka Om, a sva stvorenja su dizajnirana na ovaj način, jedinstvenom zvučnom vibracijom, određenom kombinacijom i koja je zasnovana na sopstvenoj karmi. Jel? Međutim, sva stvorenja potiču iz istog izvora, istog prvobitnog porekla smo, potičemo svi iz zvuka Om. Vedska astrologija je također fizička nauka koja proučava sastav elemenata univerzuma, ne otkriva ništa novo što se razlikuje od moderne atomske teorije i strukture molekula. To je očigledno pojednostavljeni model za sagledavanje univerzalne stvarnosti. Znači, uopšte ta cela priča kako gore, tako i dole, ovaj drevni postulat odnosi se na neraskidivu povezanost ili bolje reći odraz koji postoji u prirodi između mikrokosmosa, najmanjih, najsitnijih entiteta, počevši od virusa, mikroba, biljaka, životinja, ljudi i makrokosmosa ovih velikih entiteta kao što je naša Zemlja, Mesec i sve druge planete, Sunce, zvezde i tako dalje. Dakle, ovdje se krije kvantna misao i kvantna nauka. I evo jednog divnog stiha iz Upanišada. Sopstvo je ušlo u telo, ovu gustu zbrku. Ako ga čovjek pronađe, prepozna, on je tvorac svega, autor svega. Svet je njegov, on je sam svet. Dakle, da se podsjetimo, duh se zove Puruša, a kada duh poprimi formu, naziva se Prakriti. Svaki objekat kao Prakriti je izraz Puruše, materije koja izražava duh. Ovaj svet materije koji izražava duh je formiran od ovih 5 elemenata pomenutih, od zemlje, od vode, od vatre, vazduha i etera, i to su gradivni blokovi vedskih nauka. Njihova svojstva pružaju arhetipove koji leže u osnovi svih aspekata vedske misli. Počet ćemo dakle s ispitivanjem 5 elemenata, a zatim ćemo istražiti njihovu evoluciju na osnovu 3 gune ili kvaliteta, što ćemo u narednom video zapisu još bolje objasniti.
počevši od najsuptilnije ka najgušćem elementu. Dakle, kroz element eter, ples stvaranja univerzumu počinje od ravnoteže koja je postojala, počinje od zvuka koji odjekuje kroz eter, kroz prostor. Posle etera nastaje element vazduha ili intelekt, zatim vatra, potom voda, čulni i zemlja, fizičko telo. Ovaj model pokazuje zašto su mantre ili molitve, sveti zvuci, tako moćni. Oni odjekuju kroz naših 5 elementarnih tela, život se stvara od najsuptilnijeg elementa do najgušćeg. Međutim, naš duhovni put ide obrnutim pravcem. Znači, prvo moramo vladati našim fizičkim telom, našim čulima, našim čulnim umom, našim emocijama, zatim našim intelektom, našim mislima i na kraju čistom svešću. U meditaciji se povezujemo sa svojim dubljim ja i tako balansiramo ovih 5 elemenata. Dakle, povezujemo se sa univerzumom, što je eter, kroz disanje, što je vazduh. Duboko disanje zatim usporava, produbljuje i stabilizuje i aktivne misaone procese i emocije, što je opet vatra. Kada se strasti kontrolišu, čula i uzburkane lepljive emocije, što je u simbolici vode, onda možemo posmatrati sa nevezanošću, što omogućava telu da postane stabilno, a telo je zemlja, Dakle, stabilno telo u meditaciji je svesno telo. I pošto smo počeli sa dahom, koji se povezuje sa eterom, viša svest će posmatrati misli i događaje unutar tela i uma. Inače, svaki od ovih 5 elemenata odgovoran je za određen aspekt sebe i za jedno od 5 čula. Dakle, prva je zemlja ili pritvi, povezana je sa grahom Merkur ili sa Budom. Zemlja je element koji predstavlja čvrsto stanje materije. Zemlja daje stabilnost i krutost. Zemlja je najstabilniji element. Ona odgovara fizičkom delu i kao najgušći element ima i najjači psihološki uticaj. Naše fizičko telo zahteva najviše pažnje kada se pojave naše fizičke potrebe i to u nekom nezgodnom momentu, Na primjer, obavljate jedan veoma važan razgovor i baš u tom momentu imate potrebu da odete u toalet i tada se dešava da svesno potiskujete potrebu vašeg tela. Znači, to je kontrola zemljanog dela. To iskustvo je u većini veoma neprijatno, ali telo traži da zadovolji svoje potrebe, što se na kraju dešava. Psihološki ovaj element je baš zemaljski. Zemlja kao element nas povezuje sa čulom mirisa i prema Ajurvedi, što je interesantno pomenuti, sve što možemo da osjetimo čulom mirisa sadrži element zemlje. Grahe, to jest planete, koje se nalaze u zemljanim znacima, bit će senzualne, prizemljene i pre svega praktične i pragmatične prirode. Žele da budu korisne, posvećene svakodnevnim obavezama, da vredno rade i da su na usluzi. Previše zemlje dovodi do stagnacije i do vezivanja za formu i za materiju. Dakle, senzorni nivo jeste miris, a organ je nos, a ključne reči su hrapavost, čvrstina, tvrdoća, gustina, biti usidren, postojan, žilav, nepokretan, otporan, a akcija bi bila biti čvrst. Voda ili apas, kako se kaže na sanskritu, element je povezan sa grahom Venerom. Ovaj element predstavlja tečno stanje materije, čije je glavno svojstvo protok i fluidnost. Voda je element bez stabilnosti, to je stabilnog oblika, jer uvek poprima oblik zahvaljujući elementu zemlja. Dakle, voda se prilagođava i voda je zavisna. Voda predstavlja putovanje čula od fizičkog tela do spoljašnjeg sveta, kao i emocionalne veze i utiske koji se osjećaju kroz čula. To je također naš prijemčivi emocionalni U životu naša psihoemocionalna
stvarnost, naš deo koji je vezan za naše emocije i psihu, i energija teži da se poveže sa svime što je okružuje, kako bi zadovoljila naše telesne potrebe, što je opet vezano za element zemlja. Primjera radi, posmatramo predivnu krempitu, sveže napravljenu, i šta se dešava? Počinjemo da lučimo pljuvačku, curi nam voda iz usta zato što smo osjetili tu neku želju da je pojedemo. Na psihološkom nivou voda je povezana sa našim dubokim emocionalnim vezama, sećanjima i čulnim utiscima. Planete koje se nalaze u vodenim znacima izazivaju želju da se emocionalno spojimo i povežemo. Vodeni znaci mogu biti najemotivniji. Previše vode može dovesti do pretjeranih emocija i emocionalne zavisnosti, a voda kao element nas povezuje sa čulom ukusa, to jest senzorni nivo na nivou organa jeste naš jezik. Ključne reči za ovaj element su povezivanje, svežina, hladnoća, kreativnost, fluidnost, vlaga i prenos. Akcija, biti kreativan. I evo nas kod vatre ili agni elementa. Znači, Agni je naziv na sanskritu i ovaj element povezan je sa Marsom. Dakle, predstavlja silu koja može da transformiše supstancu iz čvrstog stanja u tečno i gasovito i obrnuto. Priroda vatre je suštinski transformativna, preobražujuća. Vatra ima oblik bez supstance. Vatra kao element odgovara umu i mentalnim utiscima, ali i varenju. Bilo da je u pitanju varenje hrane ili varenje informacija. Vatra je također naš aktivni emocionalni naša strastvena priroda, naši instinkti, uslovljeni reaktivni Element vatre je taj koji vari čulne utiske, to jest vodu, pretvarajući ih u upotrebljive misli. U suprotnom, naš bi bio samo jedna nejasna pomešanost senzornih utisaka i podataka. Na psihološkom nivou vatra predstavlja našu aktivnu i željnu prirodu. Mi bukvalno gorimo od želje da pojedemo ovu svežu, ovu prelepu, predivnu krempitu. Vatra nas tera da poželimo i da krenemo u akciju za ostvarenjem te želje. Planete u vatrenim znacima pokazuju aktivnu, smelu, a u nekim momentima i agresivnu prirodu. A vatreni znaci mogu biti najinspirativniji, ali i najarogantniji i najsebičniji. Prekomerna vatra može dovesti do pretjeranog besa. Vatra nas povezuje sa čulom vida, a po Ajurvedi kaže se da sve što vidimo dodirnuto je vatrom. Senzorni nivo, to su naše oči, naš vid. Ključne reči su koncentracija, sagorevanje, toplota, potrošnja, svetlost, prodiranje, preobražaj. A akcija za ovaj element je biti intenzivan. Vazduh ili vaju povezan je sa Saturnom. Predstavlja gasovito stanje materije, bezoblično postojanje, predstavlja pokretljivost i dinamiku. Vazduh odgovara intelektu i pokretima svih vrsta, pokretima našeg tela, disanju, mislima i tako dalje. Vazduh je naš viši intelektualni i društveni To je naša filozofija življenja i mišljenja, naša politička i društvena orijentacija, naša čista racionalizacija, naši odnosi sa drugima i društvom u celini. Kroz element vazduha posmatramo i društveno komuniciramo sa svetom, donoseći zaključke i o njemu i o sebi, a vazdušni element je taj koji će racionalno sagledati želju da li da pojede ovu sveže pripremljenu krempitu. Dakle, vazduh će odlučiti da li ili ne, da li nam zaista treba ta sveža krempita. Na psihološkom nivou vazduh predstavlja naše više mentalne sposobnosti kao i našu savest i etičke principe. Istaknute planete u vazdušnim znacima uglavnom pokazuju društvenu prirodu. To su osobe koje vole da govore, vole da razmatraju. Previše vazduha daje distanciranost od svega, rezervisanost, povučenost. Osoba je često zamišljena, odsutna, hladna, a vazduh nas povezuje sa čulom dodira i sve o čemu razmišljamo dodirnuto je ovim elementom, vazduhom. Dakle, senzorni nivo jeste čulo dodira i naša koža, a ključne reči buđenje,
dah, disanje, dinamika, suptilno, fleksibilno, živahno. Akcija bi bila biti suptilan. I evo nas kod etera, kod akaše, kod prostora koji je povezan sa grahom Jupiterom, odnosno brihaspatijem ili guruom. Eter predstavlja polje iz kojeg se sve manifestuje i u koje se sve vraća. Postoji kao prostor koji razdvaja materiju od kosmičkih uticaja. Eter ili prostor odgovara čistoj svesti. To je sfera sopstva koja leži izvan 4 osnovna fizička elementa. Eter se odnosi na svjedočanstvo, na ono što je sposobno da uoči neki misaoni proces, ali da se ne identifikuje sa tim misaonim procesom. Dakle, ovdje se radi o našoj intuitivnoj prirodi, o našoj povezanosti sa slobodom uopšte i onim što je najbliže našem istinskom ja. Psihološki eter predstavlja slobodu izbora u odnosu na složenost izraza našeg tela i našeg uma. Kroz element eter mi opažamo odnos i razliku između mislećih i čulnih procesa s jedne strane i jedinstva kreacije s druge strane. Također opažamo našu povezanost sa svime u tom jedinstvu kreacije. Taj osjećaj nudi jedno potpuno svesno posmatranje stvari i života u ulozi svedoka. Eter nije predstavljen u astrološkim znacima, predstavljen je sa grahom Jupiterom ili gurom brihaspatijem, dok drugi elementi mogu biti predstavljeni znacima zodijaka. Po Ajurvedi kaže se da kroz zvuk opažamo prostor. Senzorni nivo jeste zapravo čulo sluha, to su naše uši, znači zvuk i vibracije. Ključne reči za element eter jeste biti beskonačan, ekspanzivan, otvoren, sveprisutan, konstantan, stabilan, prazan, dobronameran, prilagodljiv. A akcija je biti otvoren. Inače, naše telo je hram, sastavljeno je od 5 elemenata. A 118 elemenata moderne nauke dolazi iz ovih 5 kategorija ili 5 elemenata koji deluju kao gradivni blokovi materije od kojih je sve napravljeno u materijalnom svetu i naravno naša fizička tela. Stoga ovih 5 elemenata nalazi se u našim telima na različite načine prisutno, postoje suptilne kombinacije i kada se ovih 5 elemenata kombinuju u ishrani, onda se pojavljaju i 6 specifičnih ukusa kojima se može uticati na neravnotežu elemenata ukoliko konzumiramo tu istu hranu. Znači, ovo je oblast iz Ajurvede. I naravno, ukoliko pronađemo taj pravi balans elemenata u našem životu, to će naravno sve biti u domenu Djotiša, Ajurvede, joge, vastu šastre, zapravo dolazi do balansa, I sve ove nauke, vedske nauke govore o tome. Dakle, ukusi, znači ono što možemo osjetiti, jeste opor ukus, to je kombinacija elementa vazduha i zemlje, a doživlje čula je da je nešto veoma hladno. Zatim gorak ukus, to je eter i vazduh u kombinaciji, a doživlje našeg čula je hladno, znači hladnoća. Zatim imamo ukus koji je sladak, a kombinacija je vode i zemlje, to je osvežavajući ukus. Zatim imamo slano, to vam je kombinacija vatre i vode, to je mlako. Potom imamo kiseli ukus, to je kombinacija vatre i zemlje, to je vruće, potom ljuto na kraju, vazduh i vatra u kombinaciji i to će dati veoma vruće što se tiče samog doživljaja čula. Inače, kada jedemo, kada pijemo, kada udišemo vazduh, mi unosimo u svoje telo određenu kombinaciju ovih 5 elemenata i tada možemo biti u ravnoteži ili izvan nje. I evo sada jedne veze koja je jako važna da se razume, veza između 5 elemenata i karme. Dakle, prema vedskoj misli sve je izraz čiste božanske energije, čiste božanske svesti. Kao što je gore rečeno, sva fizička tela nastaju iz ovog uravnoteženog božanskog stanja. Ali, zbog prošle karme i pratićih samsara, tih nekih mentalnih utisaka i memorije, 5 elemenata se kombinuje upravo onako unutar nas kako treba da bi stvorile to određeno telo koje odražava upravo kombinaciju božanskog prisustva u nama. Dakle, ova karmička energija ukazuje na lekcije koje se moraju naučiti tokom ovog života. Naprimjer, osoba koja se bavi pitanjima besa u ovom životu nasledit će telo, i vaspitanje koji će je primorati da se suoči sa svojim besom
i nadamo se da će ga prevazići. U slučaju besa, element vatre će verovatno preovladati. Ovo otkriva astrološka vedska karta. To je portret karme duše i obrazac iluzije u koji možemo biti zarobljeni. Znači svako ima svoj obrazac iluzije i karmu koju nosi. Inače, reč karma znači akcija. Znači ne znači ništa loše, ništa dobro u osnovi. Znači samo akciju. Sebe možemo potpuno identifikovati sa svojim prethodnim postupcima, što nikako i nije naša suština, jel? I to se zapravo zove maja, to se zove iluzija. Iluzija da smo isključivo ovo telo, ovaj i ove emocije. Tu leži zamka i tu se nalaze svi izvori patnje, tu je patnja uma, ali ne našeg sopstva. Toliko za sada, narode, i do sljedećeg puta idemo sa pričom o gunama, izuzetno važnom kategorijom i elementom u vedskoj misli i džotišu. Toliko znači za sada. Ukoliko vam se svidio ovaj video, slobodno ga lajkujte, zapratite Ganesha kanal i ukoliko vam se sviđaju sadržaji i ukoliko želite, možete donirati Ganesha kanal. Unapred zahvalna, vaša Jelena. Prijatno!